Vjerojatno ne štiti od ptičje gripe, ali je korisna zabava u mirovini. Ideja nekolicine američkih umirovljenica je džemperi za kokoši. Čule su kažu da se kokoši teško nose sa zimskim hladnoćama, pa su im odlučile pomoći. Džemperi se lako odjevaju i, kako farmeri tvrde, ne smetaju kokama u svakodnevnom životu. Što više, otkad imaju dodatno grijanje, kokoši nesu i više jaja, tako barem tvrde zadovoljni farmeri. I bilo je to sve u vijestima kroz RTL Danas. Od 18.30 vozi vas Tomislav Jelinčić. Doviđenja do sutra.